Evo u jutarnjem programu idemo i u susret četvrtom međunarodnom sajmu turizma u Banja Luci. Sa nama je Branka Branković, koordinator za promociju sajma turizma Banja Luka 2024. Dobro jutro ili već sad i dobar dan, dobrodošli. Pa dobro jutro, još uvijek do 12. Hvala na pozivu. Meni je već dan u velikom. Ja vjerujem. Na početku razgovora, ajde da ukratko ocjena prošlogodišnjeg sajma. Dovoljna informacija govori da je u martu prošle godine sajam posjetilo više od 50.000 ljudi. Dakle, bilo je nešto više oko... Mediji su prenijeli da je bilo 110 učesnika. Ja bih rekla da je bilo više od 130 učesnika, izlagača i preko 450 učesnika. Zaista možemo da vidimo, evo, sad će godina dana, i epilog tog sajma koji je svakako donio, kad bi gledali statističku posjećenost Banja Luke, taj mart mjesec je znatno odskočio u broju noćenja i broju posjeta. Ono što je rezultiralo svakako, to su potpisani ugovori i protokoli o saradnji koji nisu ostali samo mrtvo slovo na papiru. Možemo slobodno reći da su turističke organizacije, počevši od naše turističke organizacije iz Banja Luke i Turističke Republike Srpske, zaista razvili jedan jako dobar poslovni odnos sa turističkim organizacijama u regionu. Već su bili ti protokoli negdje na snazi, ali su ovakvim manifestacijama i događajima kao što su sajmovi samo proširili tu sliku. Dakle, radi se o jednoj zajedničkoj promociji, o učešćima na zajedničkim svjetskim događajima. To su ti turistički proizvodi gdje mi smo jednako blizu, nismo mi ništa daleko. Tako da, kažem, zaista takve manifestacije kao što su sajmovi su neophodni. A Banja Luka je prošle godine sa takvim učesnicima i sa takvim brojem posjeta zaista vraćena na jednu visoko kotirana na turističkoj mapi sajmova. Koliki broj izlagača se očekuje ove godine i odakle sve? Kažemo, region je u pitanju. Međutim, prošle godine smo imali i posjetu iz Grčke, iz Turske. Ove godine očekujemo da se to proširi. Dakle, očekujemo i, osim što je region u pitanju, očekujemo i posjetu iz Mađarske, iz Bugarske. Evo, možemo reći da ćemo imati negdje od 150 do od 130 do 150 izlagača različitih kategorija turizma. Dakle, turizam je nešto ogromno i široko. Ne samo da je u pitanju, da su u pitanju putovanja, da su u pitanju turističke organizacije, već to turističke agencije, to su hoteli, restorani, sve ono što ima veze sa turističkom privredom. Dakle, očekujemo da će biti isto tako više od 450 učesnika samog sajma, a evo da kažem, kad smo već se dotakli ovog sajma 2024. da je datum održavanja od 1. do 3. marta. Mjesto održavanja smo promijenili, dakle nije više tržni centar Delta, već i sportska dvorana centar u Jevrejskoj, gdje je mnogo veći prostor i jeste zaista jedan sajamski prostor. Otvaranje same manifestacije i samog sajma zvanično planirano je u 13 časova, dakle u dvorani centar. Kao i obično što bude, radno vrijeme sajma je od 10 do 18 časova, to su petak, subota i nedelja. Mart mjesec i jeste, kad bismo gledali negdje na Banja Luku, možda kažu to je neki mrtav mjesec, ali nije. Dakle, sajmovi su popunili i mnogi događaj, upravo ćemo imati mart mjesec koji će zabilježiti. Pa ako i jeste mrtav, sajmom ćete ga oživjeti. Tako je, oživjet ćemo. Ono što je vrlo važno da kažemo za naše gledaoce i one koji vole zaista da posjećuju sajmove, da je ulaz besplatan. Dakle, mogu da dođu u svako doba. Šta ih očekuje? Očekuju nas sve, a posebno posjetioce, nagradna poklon putovanja, dakle nagradne igre. Biće tu specijalni sajamski popusti kao i prošle godine koji su se kretali od 10 pa negdje čak i do 35 do 40%. Ako se negdje nađe taj dogovor, dakle, za neka ljetovanja pa čak i za zimovanja.
Tako da zaista bit će ti ekskluzivni popusti. To je ono što je jako interesantno, da Banja Lučani i svi gosti koji se nađu tog trenutka u Banja Luci, od 1. do 3. marta, dakle taj vikend, će moći da uživaju u takvim, da kažem, ekskluzivnim nagradama. E sad, ono što će biti zaista i fascinantno, da su već mnoge turističke organizacije iz regiona, neke znamo, neke ne znamo, evo ovdje prošle godine su bili iz Golubca, dakle ove godine dolaze iz Srebrnog jezera, Veliko Gradište, pa ćemo vidjeti šta oni to nude. Taj dio istočne Srbije ima zaista fascinantnu ponudu. Leskovac, mi znamo već da oni... Dakle, svaki od tih izlagača žele da se promovišu na svoj način, da prikažu specijalitet ili nešto što je običaj za njihov kraj, nešto što oni samo imaju. Tako da će i subota biti sadržajna u tom smislu, da će biti za svakog po nešto, uopšte neće biti dosadno. Sljedeća stvar... I prošle godine smo dodijelili nagrade u više kategorija u turizmu. To samo ne znači da je, ja opet kažem, turizam putovanje, nego dakle u samom tom šta je u stvari tu bilo. Evo, ja ću se podsjetiti negdje. Tu su bile nagrade za, ne znam, najbolje ostvarenje, za najveći broj dolazaka, noćenja, za... novi turistički proizvod, za ostvarenje rezultata, visokih rezultata u turističkoj privredi. Tako da će biti zaista, zaista interesantan i bogat događaj. I ono što je bitno, to je da i ove godine za sve učesnike, dakle učesnike sajma, izlagače, Banja Luka je pripremila, odnosno organizator, to je Consulting Trade Banja Luka, D.O. Banja Luka, pripremila je druženje Banja Lučana sa učesnicima sajma. Tu će biti petak večer. Zaista će se prikazati gastronomske delicije Banja Luke i nekoliko gradova koji će učestvovati u samoj toj prijateljskoj večeri. Pomenuli ste neke od gostiju, odnosno izlagača iz Srbije. Ali na koji način će se turistički potencijali, na koji će način biti predstavljeni turistički potencijali Republike Srpske? Koliko je lokalnih zajednica, odnosno lokalnih turističkih organizacija uključeno, mislim isključivo na sajam, sajamski prostor, ne mislim na to druženje koje ste pomenuli. Gotovo sve. Gotovo sve, Branka, turističke organizacije, jer zaista postoji svijest o tome da se na jednom mjestu koncentriše toliki broj turističkih organizacija i turističkih agencija, gdje stvarno može da se rezultira tim poslovno-tehničkim saradnjama, druženjima, ne samo u tom smislu da mi se družimo pa da evo nazdravimo i to, nego to ostavlja dugoročne posljedice, zaista. Najmanja mjesta u Republici Srpskoj, koja možda i nemaju turističku organizaciju, ali imaju turistički proizvod ili turistički potencijal, će biti prisutni kroz onu opštinu koja im je najbliža. Dakle, svi će imati priliku da prikažu sve ono što njihova opština nudi. Tako da mislim da će gotovo sve turističke organizacije Republike Srpske, ali imamo goste iz Federacije Bosne i Hercegovine, dakle nekako tu se, ajde da kažem, i naslanjaju neke rubne opštine, tako da će i turističke zajednice iz Federacije su dale isto zeleno svjetlo i žele da dođu na sajam u Banja Luci, jer zaista prošle godine onako odjeknulo u javnosti. Ono što me zanima jeste ko je sve uključen u organizaciju sajma, koje institucije, ustanove i da li vlasti u lokalnim zajednicama, pod navodnicima, ozbiljno shvataju sajam, odnosno kakva je njihova saradnja sa vama, odnosno vaša sa njima. Koliko oni žele da se uključe, doprinesu, pomognu svojim lokalnim turističkim organizacijama? To je dobro pitanje. Evo i ovo iskoristit ću. I generalno, da li su ozbiljno shvatili turizam?
čini mi se da je u zadnje možda dvije godine zaista fokus stavljen na tu ozbiljnost i na svijest o tome koliko je turizam važan. Ja ću pomenuti neke možda rubne opštine koje imaju jako dobre kapacitete. Biću slobodna da pomenem opštinu Drinić, recimo. To je opština koja je jako mala, rubno je područje, ali je ona smještena, dakle, u podnožju planine Klekovača koja je visoka 1962 metra nadmorske visine, koja je jako dobra vazdušna banja. S druge strane, opasana je Grmečom. Milana mi je Gošća, direktorka turističke organizacije. Da, Branka, jeste, upravo. Tako da, e sad, njihov potencijal koji oni imaju je jako interesantan, pogotovo gdje se to područje nalazi na ukrštanju puteva. Dakle, do Banja Luke je možda 2 sata, do Dalmacije je 2 sata, do Zagreba je manje od 2 sata, do izlaza na autoput je 1 sat vremena. Sve je to onako objedinjeno. E, to je ona svijest koja se budi kod ljudi gdje shvataju, ipak je Banja Luka administrativni centar, da je ovo mjesto i sajamsko mjesto gdje oni mogu da prikažu svoj potencijal, dovedu goste, naprave saradnju i tako promovišu svoj kraj. Govorili ste o propratnom sadržaju, nagradama i svemu ostalom. Nadamo se zaista da će biti uspostavljene konkretne saradnje, a opet u korist stanovništva. Da li su u sajam uključeni i učenici ugostiteljsko-turističkih škola, da bi se bolje na jednom mjestu, na vrlo praktičan način, upoznali sa turizmom kao jednom vrlo važnom privrednom granom, gdje su mogli da saznaju šta će to njih, odnosno šta će oni moći da očekuju kada se jednog dana zaposle u turizmu? Podobavezno. Dakle, to je zaista obavezno, jer srednja turističko-ugostiteljska škola, dakle, da ih ne razdvajamo, usko su vezani. A isto tako ove godine nadam se da će i poljoprivredna škola, jer oni imaju zaista svoju proizvodnju, gastronomsku ponudu i fantastično su to uradili skoro u turističkoj školi, tamo u srednjoj turističkoj školi, gdje je bio organizator. Opet se vraćam na Horeka, udruženje ugostitelja. I oni su isto tako ove godine kao i prošle podržat će sajam i bit će učesnici na sajmu, jer to je udruženje hotelijera, restorana, svega. Dakle, to je jedna široka lepeza gdje svi jednako mogu da učestvuju. Đaci iz turističke škole, srednjoškolci će vidjeti kako se to održava, da li će volontirati, da li će biti tu prisutni, ali mislim da će biti prisutni sa svojim štandom, gdje će oni pokazati ono nešto što možda, ajde da kažem, mi stariji već polako, oni imaju neku drugu vrstu možda pogleda, možda su kreativniji, mlađi su, prilagodljivi su. Definitivno jesu, bolji su od nas. Da, prilagodljivi su ovom nekakvom području. Ostala sam dužna da odgovorim na pitanje. Sajam podržava Vlada Republike Srpske, sajam podržava Ministarstvo trgovine i turizma, Ministarstvo privrede, Ministarstvo vanjske trgovine u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine. Dakle, to nije tek tako samo jedan događaj, već je to prepoznato, dakle, i na republičkom značaju, gdje se zaista fokus stavlja na turizam kao jednu od najprofitabilnijih privrednih grana. Dakle, od prvog do trećeg. Od prvog do trećeg, dvorana Centar. To je petak, subota, nedelja. Po ovome što ja znam, dakle, u taj datum su već rezervisani hotelski smještaji, što za učesnike, izlagače sajma, što za one koji žele da dođu na Banjalučki sajam turizma Banja Luka 2024. Tako da, evo, pozivamo, medijski znam da će, evo ja ću jedno saopštenje pustiti onako svim medijima, pa da krenemo sa tom pričom, zaista da Banja Luku afirmišemo na najpozitivniji mogući način kako bi trebalo. I Banja Luku i Republiku Srpsku u cijelini. Tako i Republiku Srpsku u cijelini. Šta ste vi naučili, organizatori sajma, za ove 3, evo sad, 4. godina? Dakle, od onog prvog sajma do ovog sad 4. Koje su to početničke greške koje su bile? Kako kažu, ko radi, taj i griješi. Jasno. Najvažniji su izlagači, ali su još važniji posjetioci. Dakle, tu, da kažemo, neki klasičan tip reklame ne prolazi. Ali druženje i rad
sa ljudima. Dakle, što bi rekli, od usta do usta najbolje ide. Naravno, mediji su prisutni tu i ono sve što nije objavljeno kao da se nije ni desilo. Ali početničke greške možda ostaju još uvijek. Ajde da kažem, uvijek se učimo, kako god. Kad god radimo, onda kažemo možda smo mogli ovo malo bolje. Ali u suštini jasno je da je svaki izlagač bitan i da je svaki posjetilac bitan. To je ono što je srž sajma, jer i sve se događa na sajmu. Najvažnije je ono što oni dogovore. I vrlo je bitno da mi imamo rezultat tog dogovora. Jer to je ono što čini u stvari ovakve susrete interesantnim i zanimljivim. I meni je i ovaj naš susret bio zanimljiv. Hvala vam, Branka. Vidjet ćemo se sigurno još koji put do 1. marta i ja sam uvjerena da ćete vi nama, zapravo meni i mojim kolegama, dogovoriti i određeni broj gostiju iz regiona. Upravo tako. Biće tu jako interesantnih gostiju i ja se nekako vodim, pošto sam novinar dugo godina bila, onda kažem, e da, znam, bili su ovi, hajde malo da sad napravimo promociju nekom od njih koji, ali zaista imaju šta pokazati, jer su to interesantne destinacije. Recimo, imaju u Republici Srpskoj, u samoj BiH, gdje nismo daleko, a nije skupo, možemo da uživamo u našim domaćim tim nekim atrakcijama. Tako da svakako ćemo sarađivati, ja se nadam, evo, malo ćemo pokrenuti malo jaču kampanju. I ono što je zaista cilj jeste da se veliki broj posjetilaca odazove, jer neće se pokajati, svakako će im biti ugodno i imat će šta da vide. Čak i da osvoje i ljetovanja i zimovanja, to je jako primamljivo. Naravno. Ali i do početka sajma i nakon održavanja sajma da mi posjetimo našu Republiku Srpsku od A do Š. Pa ćemo onda izvor granica Republike Srpske. Branka, hvala vam još jednom. Hvala vama.